je i Zagreb i Vukovar su već prijatelji godinama, naravno, ali evo, sad se to ovime još dodatno potvrđuje, pa koliko to znači za vas i šta to sve obuhvaća uopće. Pa Povelja za mene osobno i za moj grad Vukovar i za naš grad Vukovar znači jako puno. Mi smo do sada uvijek dobivali od grada Zagreba pomoć, a sa ovom poveljom zapravo je samo utvrđeno to prijateljstvo i možda će biti manje zapreka, barem manje administrativnih zapreka da i dalje tražimo pomoć, odnosno ne mislim samo pomoć, nego jednostavno jedan oblik suradnje u kome ćemo moći zapravo se osloniti na privredu koja već postoji u Zagrebu i na osnovu te privrede razviti i našu privredu, razviti Vukovar onakav kakav je bio, znači zaposliti ljude, vratiti one ljude koji su nam otišli i ponovno vratiti mladost i osmijeh gradu Vukovaru koji je to zaslužio. Znači evo to očekujemo od te povelje, ne samo pomoć u smislu evo mi ćemo vam donijeti nešto da vam pomognemo, nego zbilja suradnju u smislu privrednog rada.